Armin Čergić, učenik je drugog razreda Srednje građevinsko geodetske škole Tuzla i mladić kojeg po završetku obrazovanja ne brine za poslenje. Još nešto više od godinu dana dijeli ga od diplome izolatera o vojnici objekta, zanimanja za koje se u Bosni i Hercegovini možete školovati upravo i jedino u Tuzli. U suštini sa školom sam jako zadovoljan, uslovi su ekstra dobri. Pa meni je jako važno da posle svog završetka škole, to je zanata, da znam to da radim, tako da u suštini zadovoljen sam. Ovaj mladi čovjek nije mnogo razmišljao pri upisu trogodišnje škole za izolatera u ovojnici objekta, iako je znao da će, zajedno sa svojim kolegama iz razreda, biti među prvima koji su se u našoj državi ikada školovali u ovoj struci. Pa prije svega e, sam pri odabiru škole gledao neko perspektivno zanimanje sa kojim bi mogao Na, naravno, posle škole odmah raditi i zato sam odabrao ovo zanimanje. Nadam se, naravno, najboljem poslu je to jest pri škole. Da su poslovi izolatera krovova i zidova prilikom gradnje različitih objekata i tekako perspektivni u našoj državi, znala je i profesorica Amela Karahođić koja stručnim predmetima koje predaje nastoji izvesti prvi edukovani kadar za ovo zanimanje. Mi se daškolimo dvije generacije novog zanimanja izolatiru u vojnici objekta. To je zanimanje prvi put u Bosni i Hercegovini. Potreba je bila tržišta za takvim zanimanjem u eri energijske efikasnosti. Kad se trudimo da što manje zagađujemo okolinu, da što manje trošimo energenata, da ovaj, svoje uslove za život učinimo što kvalitetnijim, vidimo da na tržištu se pojavljuju novi materijali za izolaciju. Međutim, nemamo radnika koji su obučeni za rad sa tim. Uh, u tom smislu smo otvorili novi smjer. Pomoć u uspostavi redovne nastavi u okviru ovog smjera Tuzlanskoj građevinsko geodeckoj školi stigla je iz Švicarske, zemlje u kojoj se godinama unazad osposobljava ovakav kadar koji od posla ne stiže ni razmišljati o birojima za zapošljavanje. Prijatelji naše Švicarske su uh, škola koja je poznata u svijetu, za uh, uh, školovanje tog kadra. Uh, I uz pomoć tih prijatelja, tih stručnjaka, mi danas jel, školimo dva razreda, prvi i drugi razred izolatira uvojnice objekta po najsavremenijim metodama učenja jel, i praksi. Šta to znači? Uh, za ove okolnosti koje imamo mi ovde, mi, naše kolege iz Polibau škole, partneri, dolazi ovdje uh, četiri do pet puta godišnje i po sedam dana rade sa našim učenicima. Prenosi to iskustvo iz evo, Evrope i Švicarske i dijeli sa našim učenicima. I sam direktor Mevludin Ferhatović svjestan je da je uvođenjem ovog smjera učinjen pravi korak ka otvaranju i približavanju škole potencijalnim učenicima koji žele već poslije tri godine školovanja biti konkurentni na tržištu rada. I ono što je isto važno pomenuti je da ovu prvu generaciju radimo u saradnji sa švicarskom polibau školom iz Ucvila, gdje su naši učenici već boravili u Švicarskoj. Upravo zbog činjenice da je Bosna i Hercegovina godinama unazad veliko gradilište, direktor Ferhatović smatra kako se o ovoj temi više ni ne treba pričati. Kaže, drago mu je što će se već za godinu dana, kada iz škole izađe prva generacija izolatera o vojnici objekta, znati ko nam termoizoluje kako stambene, tako i poslovne objekte.